Ovo je najveći uvozni sajam u Narodnoj Republici Kini koji okuplja kompanije iz celog sveta koje žele da se predstave na kineskom tržištu. Srbija će imati svoj nacionalni paviljon i predstavit će se naši privrednici, naveo je premijer Vučević u objavi na svom Instagram nalogu. Premijer je ukazao i da je veoma značajno to što će pored već postojećih aviolinija sa Kinom u januaru Srpska nacionalna aviokompanija uspostaviti novu avioliniju na relaciji Beograd-Šangaj, što će se, kako je naveo, pozitivno odraziti na dalju saradnju Kine i Srbije. Složili smo se da neprestano radimo na unapređivanju naših odnosa i saradnje u oblastima ekonomije, obrazovanja, sporta u cilju jačanja našeg čeličnog prijateljstva, istakao je Vučević. On je juče u Šangaju obišao kinesku kompaniju Mint, koja je poznata po inovacijama i posvećenosti održivom razvoju.